Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio da će Srbija zaštititi cenu šećera bez obzira na količinu i poručio da ga Srbija ima dovoljno. U okviru programa IPARD 3 iz evropskog budžeta biće dostupno 288 miliona evra za podršku investicijama u srpsku poljoprivredu i ruralni razvoj. Za organske proizvođače predviđeno 436 evra po hektaru. Sa ciljem da se na nacionalnoj izložbi stoke razvijaju napred i segment tovnog govedarstva, potpisan protokol o saradnji Novosadskog sajma i udruženja Agroprofit. Šta je to najaktuelnije u agraru u proteklom periodu, saznaćete narednih minuta u najnovijem izdanju emisije Agrodan. Dobro nam došli! Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je iz Davosa, gde prisustvuje Svetskom ekonomskom forumu, govorio o tome kako će se Srbija izboriti sa krizom koja je aktuelna u Evropi. Osvrnuo se i na problem sa šećerom u marketima i uz napomenu da ga Srbija ima dovoljno najavio zaštitu cene kompletnog šećera. Govoreći o nestašici šećera, dominantnom pitanju prethodnih dana, predsednik Srbije je bio isključiv. Nedvosmisleno je ponovio da šećera ima dovoljno, a da problem nastaje u trgovinama. Imate tu probleme sa trgovinama, imate tu probleme sa tim da smo mi zaštitili cenu za šećer od po jednog kilograma. I sad dođu vam ljudi, da li su pčelari, da li su rakijski destileri ili bilo ko, pa što bi kupovali džak od 50 kila, gde je cena viša. Ne, oni se dogovore sa poslovođama iz trgovina, sa palete im skinu po kilogram i oni odnesu kući, odnesu svoje destilerije, odnesu svuda jeftiniji šećer i rešili su problem. Srbija sa hranom nema suštinskih problema jer mi nemamo disbalans u onome što smo proizveli i onoga što treba ljudima, rekao je Vučić i dodao da samo postoji mogućnost da iskrsnu dnevni problemi, poput ovog sa šećerom, koji se u hodu i vrlo brzo rešavaju. Šećera ima dovoljno, nema nikakvih problema, ali sada smo, od danas ćemo zaštititi cenu za kompletan šećer. Intervenisat ćemo sa dodatnim količinama šećera, šećera imamo. Mi smo danas razgovarali sa predstavnicima obe šećerane, sa oba vlasnika, dakle, razgovarali smo i sa 20 trgovinskih lanaca i verujem da će to sve biti u redu, ali naravno, uslovima i društvenih mreža i želje da vam neko pokaže da nečega nema, onda se sa tim suočite, tako da do četvrtka intervenišemo sa dodatnih 260 tona i rešavamo i taj problem. Komentarišući skup u Davosu, naveo je da je jedina tema Ukrajina, odnosno aktuelna tamošnja dešavanja, a da su sve ostale teme u senci ove. Uz konstataciju da svi govore o predstojećoj zimi, o energentima, hrani i održivosti ekonomija, ponovio je da najveći problemi u svetu mogu biti oko pšenice i ulja. Prvi poziv iz IPARD 3 programa, kako se očekuje, krenuće u prvom kvartalu 2023. godine. A fond namenjen podršci investicijama u srpsku poljoprivredu i ruralni razvoj biće mnogo izdašniji. Kako se čulo na konferenciji na Međunarodnom sajmu poljoprivrede posvećenoj IPARD-u u okviru programa za period do 2027. godine, iz evropskog budžeta biće dostupno 288 miliona evra, a iz nacionalnog 90 miliona. Zajedno sa doprinosom korisnika čak oko 580 miliona evra mogu biti investirane u poljoprivredu Srbije i njena ruralna područja. Dobitnici novog programa u predpristupnom periodu su svi poljoprivrednici i stanovnici ruralnih sredina koji ostvaruju uslove za konkurisanje za IPARD podršku, a ponajviše organski proizvođači. Imaće mogućnost da apliciraju za podršku do 436 evra po hektaru godišnje. Nadležni za IPARD očekuju da se administrativni deo završi do kraja 2022. godine, kako bi od početka iduće godine pa do leta bili raspisani javni pozivi iz predstojećih akreditovanih mera, a to su mera 1 za investicije u fizičku imovinu gazdinstava, odnosno primarnu proizvodnju, mera 3 za preradu voća, povrća, mesa, mleka, jaja, grožđa, mera 7 ruralni turizam i mera 9 tehnička pomoć. U planu je i reakreditacija ove postojeće četiri mere. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede izjavili su da se za 2024. pripremaju dve nove mere, LIDER i agroekološko-klimatska mera.
Generalni direktor Novosadskog sajma, magistar Slobodan Cvetković i predsjednik nevladine organizacije za podsticanje poljoprivredne proizvodnje Agroprofit, Čedomir Keco, potpisali protokol o saradnji s ciljem da se na nacionalnoj izložbi stoke, koja se priređuje u okviru Međunarodnog poljoprivrednog sajma, razvija i unapredi segment tovnog govedarstva. Udruženje Agroprofit je na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu obezbedilo učešće velikog broja uzgajivača tovnog govedarstva. Za razliku od mlečnog govedarstva, tovno govedarstvo je u ekspanziji, zahvaljujući promjeni navika u ishrani, rekao je Cvetković. On je izrazio i očekivanje da će protokol o saradnji s Agroprofitom pravi značaj doživjeti narednih godina. Odavši priznanje Novosadskom sajmu što od 2012. godine u potpunosti poštuje evropske standarde u pogledu uslova za izlaganje tovnih goveda, Keco je kazao da ovakve izložbe otvaraju mogućnosti da se broj kvalitetnih tovnih rasa goveda poveća sa 12.000 na približno 40.000. Novosadski sajam je posle Pariza jedini sajam u Evropi koji na jednom mjestu u trajanju dužem od 5 dana prikazuje najkvalitetnije tovne rase. U svetu je promenjen afinitet kupaca, traži se kvalitetna junetina, a broj grla u Evropi je sve manji. Ako ovim tempom nastavimo s proizvodnjom kvalitetnih tovnih rasa, bit ćemo uskoro jedna od najrazvijenijih zemalja u ovom delu sveta, smatra Keco. Projekat Digitalno selo zvanično počeo sa realizacijom u Mokrinu pored Kikinde, a jedan od osnovnih ciljeva je da edukacijom i novom tehnologijom u agraru olakša posao poljoprivrednika i da ih načini konkurentniji na tržištu 21. veka. Digitalno selo realizuju Institut Biosense i kompanije Delta Holding i Mokrin House i do sada mu se priključilo oko 30 poljoprivrednika. Jedan od 30 poljoprivrednika koji su se priključili projektu Instituta Biosense i kompanije Delta Holding i Mokrin House je Zoran Terzin iz Mokrina, koji se bavi ratarstvom. Već je prisustvovao prvim predavanjima i očekuje da se njegova proizvodnja unapredi. Digitalne stanice, što se tiče kiše i padavina, jesu broj 1, da bismo znali gde su padavine. Sve ostalo, poput mapiranja zemljišta, načina obrade, bolesti i ostalo, što smo slušali na predavanjima, mislim da će nam dosta pomoći, istakao je Terzin za RTV. Institut Biosense u projekat Digitalno selo unosi inovativnu tehnologiju i znanja iz oblasti agrara. Tu su i naučna rješenja koja su već primenjene u praksi, poput uzorkovanja zemljišta. Da se ne radi nasumično, nego putem mobilnog telefona i satelitskog snimka i da znaju tačno gdje treba da uzimaju uzorke da bi dobili analizu, koja će im mnogo preciznije reći koliko i gdje treba da bace đubrivo i kakvu obradu treba da vrše kako bi smanjili ulaganja, povećali prinose, objašnjava Vladimir Crnojević, direktor Instituta Biosense. Sve što projekat Digitalno selo nudi potpuno je besplatno. Očekuje se da će do kraja realizacije deo projekta postati više od 100 poljoprivrednika iz Mokrina. U drugom delu emisije saznaćete. Raspisan konkurs za dodelu sredstava iz programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i ruralnog razvoja opštine Negotin. Za sve sektore agrara opredeljeno 20,5 miliona dinara. U Kragujevcu potpisana deklaracija o zaštiti pčela u Srbiji, kojom se ovaj grad uključio u proces zaštite pčela koje su u Evropskoj uniji proglašene ugroženom vrstom. Opština Rume je i ove godine izdvojila značajna sredstva iz budžeta za pomoć poljoprivrednicima na tom području. Pored dosadašnjih mera pomoći, opština Rume je obezbedila i po 30.000 dinara kao pomoć gazdinstvima za nabavku repromaterijala za prolećnu setvu. Isplata je pri kraju, kažu u opštini, uz napomenu da se za ovu vrstu pomoći prijavilo 1.100 registrovanih gazdinstava. Ovogodišnja prolećna setva je, kažu poljoprivrednici, u odnosu na lanjsku skuplja u proseku za 50%. Upravo zbog toga lokalna samouprava u Rumi odlučila je da pomogne poljoprivrednicima sa po 30.000 dinara za nabavku semena, đubriva i goriva. Isplata poljoprivrednicima koji su tražili ova sredstva je pri kraju, kaže predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić. Isplata ide planiranom dinamikom, kako su se ljudi prijavljivali, odnosno poljoprivredno gazdinstvo, tako i dobijaju ugovorenu isplatu. Tako da smatram da je to već pri kraju i da su svi zadovoljni ovom merom.
Ova vrsta pomoći ove godine je predstavljala pilot projekat, ali kako je zainteresovanost poljoprivrednika velika, sada se sa sigurnošću može reći da će ovo postati obavezna mera podrške rumskim paorima. I zaista smo vidjeli da je veoma pozitivno delovala i da se prijavio veliki broj poljoprivrednih gazdinstava. Preko 1100 gazdinstava se prijavilo od prijavljenih 3500. Tako da očekujem da ćemo svake naredne godine imati takav isti odziv i da ćemo uvoditi nove mere koje će posticati i olakšavati rad naših poljoprivrednika. Jer ipak ne smemo da zaboravimo, mi smo pre svega jedno poljoprivredno bogato područje. Svemu ovome dodajmo i podatak da opština Ruma na razne načine pomaže poljoprivredne proizvođače, imajući u vidu činjenicu da je u pitanju poljoprivredni kraj u kome značajan deo stanovnika živi isključivo od poljoprivrede. Zbog toga tu su i subvencije za kamate na kredite, osiguranje useva, ali i mogućnost besplatne analize zemljišta. Lokalna samouprava Negotina raspisala je konkurs za dodelu sredstava iz programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine u 2022. godini. Za ove namene opredeljeno 20,5 miliona dinara. I ove godine konkursom za dodelu sredstava iz programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Negotin obuhvaćeni su svi sektori poljoprivrede od voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva, ostalih useva, preko pčelarstva, proizvodnje mleka, mesa, prerade proizvoda do održivog korišćenja poljoprivrednog zemljišta, investicija za unapređenje i razvoj ruralne infrastrukture i unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu kroz podršku nepoljoprivrednim aktivnostima. Za ove namene opredeljeno je 20,5 miliona dinara iz opštinskog budžeta, od kojih su 2,5 miliona dinara izdvojena za uspostavljanje i jačanje udruženja u oblasti poljoprivrede, a 1,9 miliona dinara za direktna plaćanja, odnosno osemenjavanje, pišu novosti. Potpisivanjem deklaracije o zaštiti pčela u Srbiji, grad Kragujevac se uključio u proces zaštite pčela koje su u Evropskoj uniji proglašene ugroženom vrstom. Deklaraciju su potpisali Damjan Srejić, član gradskog veća za ravnomerni i održivi razvoj sela i grada, i Dejan Đokić, predsjednik društva pčelara Kragujevac. Pčele su od suštinske važnosti za zaštitu životne sredine, oprašivanje drugih biljaka, a samim tim i za prinose u poljoprivredi, kazao je gradski većnik Damjan Srejić. Naši poljoprivredni proizvođači moraju da shvate važnost zaštite pčela i moraju da se pridržavaju zakona i pravila koji se između ostalog tiču pravilne upotrebe hemijskih sredstava, odnosno kako se prska, kada i u koje doba godine, poručio je Srejić. Pčele su najbitniji i najdominantniji oprašivači biljnih kultura, kazao je Dejan Đokić, predsjednik društva pčelara Kragujevac, a prenosi sajt grada Kragujevca. On je dodao da se radi na edukaciji poljoprivrednih proizvođača i ljudi koji prodaju hemijska sredstva. Želimo da ih uključimo u ovaj proces i da pronađemo način da zajedničkim zalaganjem zaštitimo pčele, zaključio je Đokić. Deklaracija, pored ostalog, predviđa napuštanje prakse tretiranja komaraca i krpelja iz vazduha sredstvima otrovnim za pčele. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine obeležilo Dane Jegričke u Parku prirode Jegrička u Temerinu, a tom prilikom organizovano je niz aktivnosti za decu kako bi se najmlađi upoznali sa značajem ribljeg fonda i zaštite životne sredine. Učenici 3. razreda osnovne škole Danilo Zelenović iz Siriga i učenici 4. razreda osnovne škole Petar Kočić iz Temerina imali su prilike da nauče da pecaju, voze se katamaranom i učestvuju u ekološkim radionicama uz aktivni edukativni program o Jegričkoj i očuvanju životne sredine. Uoči Velikog petka ove godine na ovom području zaplenjeno je preko 3,5 km mreže koju su ribokradice postavile. Pored toga što pojačavamo prisustvo naših ribočuvara i pripadnika MUP-a, smatramo da je izuzetno važno da deca ovog uzrasta počinju da se upoznaju sa time šta znači riblji fond, zaštita životne sredine i na koji način treba voditi računa o prirodi. Ovdje ima puno zaštićenih vrsta i apelujem na roditelje te dece i ljude koji dolaze u Jegričku da čuvaju ovo okruženje, rekao je direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Srđan Kružević. Kako je saopšteno iz tog preduzeća, obilaskom Parka prirode ujedno je obeležen i Evropski dan parkova. Park prirode Jegrička stavljen je pod zaštitu i predat na upravljanje javnom vodoprivrednom preduzeću Vode Vojvodine 2005. godine. Jegrička je dom za čak 198 vrsta ptica i nalazi se na listi područja od međunarodnog značaja za ptice.
zaštitite kukuruz od širokog spektra korova uz Syngentin Elumis, herbicid dugotrajnog delovanja za neometani rast kukuruza. Kompletna zaštita preko zemljišta, korena i lista. Elumis. Syngenta. Fuzarix, biofungicid bez karence, bez ostatka i mikotoksina. Efikasan u suzbijanju fuzarioza klasa pšenice i ječma. Za zdrav klas i rodnu pšenicu. Za veći prinos. Fuzarix iz Agrounika. 89. Međunarodni poljoprivredni sajam. Od 21. do 27. maja na Novosadskom sajmu. U poklon igri za posetioce, dva traktora, prskalica, prikolica i rasipač. Reustop, dugo očekivan od proizvođača krompira i paradajza. Inovativna fungicidna barijera za plamenječu i crnu pegavost, ali i efikasan lek za zaražene useve. Izuzetno kratka karenca za zaštitu do kraja proizvodnje. Reustop, Syngenta. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agrounik. Biofungicid Fuzarix efikasan u suzbijanju fuzarioza klasa pšenice i ječma. Agrounik. 20 godina sa vama. Širom krajeva Srbije danas je pretežno sunčano, samo ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Duva slab i umeren severni i severozapadni vetar. Najniža temperatura od 14 do 18 stepeni, najviša dnevna neće prelaziti 30 i podeljak. U petak će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Jutarnja temperatura do 19 stepeni, maksimalna dnevna do 31 stepen. U subotu pretežno oblačno i svežije do 27 stepeni, ponegde kiša i lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. U nedelju oblačno, mestimično sa kišom. Biometeorološke prilike će izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Očekivane meteoropatske reakcije su reumatski i bolovi u mišićima. Agrounik. 20 godina sa vama. To bi bilo sve za danas. Sa novim aktuelnostima očekujemo vas već sutra. Doviđenja.